pravenje siha je jedna vrsta nauke. Nije to nešto bez veze. Neko misli da je to neko sodi nešto igra, čara, bara, nešto priča tamo, baja neke riječi i eto desi se sihr. Nije to tako. To je strogo precizno stvar. Čak u Kur'anu nazvao je vama juallimani. Oni ne poučavaju sihr, što znači sihr se uči. To je neka nauka koja je šerijatom naravno zabranjena, ali on se mora naučiti, ima svoja pravila, ima svoje uslove, svoje šartove i osoba koja se bavi sihrom to mora naučiti da bi uspjela u praksi. I naravno razni su stepeni sihrbaza, neko je tek početnik, neko je na višem stepenu, ima i posebne kategorije sihrbaza koji su na višem stepenu, koji se kupljaju itd. Poenta je ovdje znači da sihr znači on je neka vrsta nekih znači uzročno-posljedičnih veza, iako sihr po definiciji znači kada se u arapskom jeziku se vraća šta znači sehara jeshar, na arapskom jeziku znači ma letufa daqa sebebuhun, ono što je skriveno, nepoznat povod razlog dešavanja, odnosno poenta sihra u tome da sihrbaz radi na nečemu, nešto na skrivenom mjestu, svojom prljavom nečistoj kućici, sobici, radi neku stvar na nekom predmetu, na nečemu ponavljajući određene riječi, praveći zavjetovanje, izgovarajući riječ u kojem udovoljava poglavici džina, a onda ta stvar, kada je džini odnesu tamo kod osobe koja se opsihri, ona djeluje i ostavi traga na osobi. Znači, i zato je nazvano sihr nešto što nauka ne može ispitati, ne može se utvrditi da to postoji. Čak ne možeš osoba optužiti da je sihrbaz, jer nemaš dokaza za tako nešto. Jako je to teško dokazati. Poenta je ovdje, znači, i još uz to kad dodamo da se sihr, da prenošenje, pravljenje sihra biva u praksi uglavnom, u većini slučajeva, da to džini odrade, šeitani. Oni donesu sihr, oni postavi sihr, oni ga ubaci i sve se dešava. Vrlo rijetki su primjer da osoba popije finđan kahve i u kahvi bio sihr. Pojede kolač u kolaču sihr. Ko to može pojest kolač u kojem ima nokata i dlaka? Ne može niko pojest. A osoba dobije sihr i u stomaku ima klupko dlaka i noktiju i krvi i tome slično. To džini unesu osobu. Znači, taj način kako se to dešava i tako dalje, to je priča za sebe. Poenta je ovdje, znači, kad se definiše šta je sihr, kad su islamski pravnici govorili, znači, poput Ibn Kudame, Alusija i drugi učenjaka, oni kažu da je sihr u stvari uqad wa ruqa wa kelamun je tekelemu bihe u yuktab, yektubuhu. Kaže, to su u stvari čvorčići koji se vežu, učenja određenja koja se radi, govor koji se izgovara ili piše, kaže, yu'melu shay'un yu'athiru fi badan, radi se nešto što ostavlja traga, fi bedeli meshur, na osobi koji je opsihren, njegovom tijelu, au kalbihi, au aklihi, u njegovom srcu ili njegovom mozgu, njegove pameti, min gajri mu bašet lehu, a da sihrbaz nema direktnog kontakta sa osobom koja je opsihrena. U tom je, zato i je sihr. A šerijatom potvrđeno da je sihr stvaran, da je realan, da to nije izmišljotina, da to nije neko autosugestija, psičko djelovanje, kako vam pokušavaju ovi naučno da objasni, u stvari ne objasni uopšte. Ispravno znači da je ovo kako su islamski pravnici pojasnili, a to su potvrdili ljudi koji se bavili sihrom. Ima ljudi koji se bavili 30, 40, 50 godina sihrom i učinje teubu, vrate se Allahu, pa pričaju šta su sve radili. I nemojte da vas buni, da kaže jedna osoba, kaže išla na hađ, klanja namaz redovno, kako može biti sihr? Sihr bazijel. Baš ta osoba može biti, zato što javno treba pokazati ljudima da je dobra, da radi dobra djela, a ovamo čini zlo, čini fesad, čini nerije sa strane sihra. A u stvari to što obavi hađ i to što klanja namaz džinu šeitanu, klanja namaz u stanju džunubluka, klanja namaz niti kada ga klanja džinu poglavici. Ako ode na hađ, tamo ode i negira laže šanu, psuje poslanika i laha na svetim mjestima da bi se udovoljila, da bi prinijela žrtvu poglavici koji nju pokori džine da pravi sihr. Tako da vas to ne buni, da ta vanština je jedno, a u suštini šta se dešava je druga stvar.